Članovi pokreta za pravdu i red podnijeli su novu krivičnu prijavu protiv gradonačelnika Trebinja Mirka Ćurića. Kažu da su ovaj put okružnom tužilaštvu dostavili dokaze o nezakonitoj prodaji gradskog zemljišta. Članovi pokreta za pravdu i red tvrde da je gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić oštetio grad za više od 1 000 000 maraka i to tako što je prodao više parcela gradskog zemljišta bez objavljivanja javne licitacije. Sve dokaze o nepravilnostima u tom postupku dostavili su okružnom javnom tužilaštvu u Trebinju. Konkretno je prekršeno to što nije objavljen javni oglas ni na tabli gradske uprave, niti je oglas postavljen na zvanični sajt, odnosno postavljen je, ali 4 dana nakon izvršene prodaje. Na drugoj strani, gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić tvrdi da ne zna ko su kupci zemljišta i da je sve urađeno po zakonu. Prema njegovim riječima, nema ništa sporno što je licitacija u Trebinju objavljena u sedmičnom listu Kozarski vjesnik iz Prijedora, a kada je u pitanju zvanični gradski sajt, tu kaže postoje određeni problemi. Mi smo evo posljednjih 5-6 dana imali problem sa sajtom. Znači i to neko možda priprema teren da nam kaže, niste objavili na vrijeme, ljudi vjerujte više, ništa se ne zna, nažalost neko ko ima loše namjere, znači upravo taj neko možda i priprema teren, ovo što se danas desilo, nama je problem sa sajtom, ima 5 dana. Što znači da je vrlo lako moguće da je neko upravo u tom periodu možda prilagodio nešto što njemu odgovara da servira neku prijavu protiv mene lično. Međutim, predsjednik pokreta za pravdu i red Nebojša Vukanović ističe da se radi o klasičnoj namještenoj licitaciji, da su na prodaji bile 4 parcele po cijeni od 180 maraka, koje su prodate po 204 marke. Svjedoci smo da je 4 dana nakon prodaje zemljišta fiktivno oglasio prodaju na gradskom sajtu, na portalu akta.ba i na oglasnoj tabli Skupštine grada Trebinja, tako da je on grubo zlopotrijebio položaj. Ta zemlja je prodata po 200 maraka, ali treba reći da svaka od tih zgrada ima najmanje 5 ili 6 spratova i da je kvadrat izašao na 2000. Dakle, to što se kupi u temeljima za 200 maraka, kad pravite 6 spratova, dođe vam 12.000 maraka. I mnogi investitori su bili spremni platiti bar 50, neki i do 70% veću cijenu zemljišta da bi gradili. To postao Trebinju vrlo unosan biznis i postoji više nego osnovana sumnja da je grad Trebinja samo na ovom prodaju zemljišta oštećen za 1 000 000 maraka. Vukanović tvrdi da postoje drugi slučajevi sa prodajom zemljišta u Trebinju koji su izvršeni na sličan i na nezakonit način.